Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica. Danas je utorak, 27. jul. Ja sam Daša Stanošević. Pregled vesti počinjemo informacijama u vezi sa vodosnabdevanjem. Kako su saopštili nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, zbog zajedničkih radova Elektromorave i ovog javnog preduzeća na izvorištu Singer u Palanci, ceo grad je danas bez vode od 9 do 14 časova. Noćna isključenja i dalje ostaju na snazi, okvirno od 22 pa do 5 časova ujutru. Danas je nastavljena isplata drugog dela junskih penzija za kategoriju zaposlenih koji svoja primanja dobijaju preko tekućih računa, saopštio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u junu 2016. godine iznosila je 46.450 dinara, što je nominalno više za 4,2%, a realno za 3,9% u odnosu na juni mesec prošle godine, saopštio je Republički zavod za statistiku. Prosečna bruto zarada iznosila je 64.019 dinara i nominalno je za 5,8% veća nego prethodnog meseca, a realno za 5,7%, dok je u poređeno sa junom 2015. godine nominalno veća za 4,4, a realno za 4,1%. Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje organizuje u Palanci prezentaciju nacrta regionalne razvojne strategije ovog dela Srbije za period od 2016. do 2020. godine. Ovom prilikom biće predstavljeni i ključni delovi nacrta strategije, ali i identifikovani ciljevi i prioriteti za oblast ruralnog razvoja na nivou regiona Braničevo Podunavlje. Takođe, učesnici će imati priliku da daju svoje komentare i mišljenja na sam dokument i na taj način doprinesu njegovom kvalitetu i što uspešnijoj primjeni u narednom periodu. Prezentacija će biti održana u sredu 27. jula u 10 časova u Velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka. Prelazimo na informacije iz kulture. U galeriji moderne umetnosti Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci biće otvorena izložba slika pod nazivom Lica i naličija. Kontrastima plošnog i prostornog lica i naličija na slikama malog formata predstavit će se Aleksandra Đorđević, akademska slikarka iz Niša. Otvaranje izložbe je u četvrtak 28. jula sa početkom u 20 časova. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju praznik Sabor svetog Arhangela Gavrila. Kao jedan od sedmorice vrhovnih anđela, među vernicima je naročito poznat po uzvišenoj i mističnoj fresci Belog anđela iz manastira Mileševa. Iako ovaj praznik nije obeležen crvenim slovom u kalendaru Srpske pravoslavne crkve, crkva mu ipak daje veliki značaj i slavi ga kao blagovesnika koji je učestvovao i najavljivo sve značajne događaje vezane za nastajanje hrišćanstva. U narodu je ovaj praznik poznat i kao letnji aranđelovdan. I za kraj informacije o vremenu, do kraja dana u Palanci oblačno vreme uz moguću kišu po podnevnim satima, dok meteorolozi za sutra prognoziraju pretežno sunčano sa temperaturom do 30. podeoka Celzijusove skale. Poštovani gledalci, ovo su bile vesti televizije Jasenica. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatan dan.